U trenucima kada su diplomatske veze između zemalja na historijskom maksimumu, Generalni konzulat Republike Turske i grad Novi Pazar čine most povezivanja i primjer su produktivne saradnje. Na kraju svog mandata u Novom Pazaru, generalni konzul Bašar Bašol sastao se sa gradonačelnikom Nihatom Biševcem, osvrćući se na dosadašnju saradnju i brojna zajednička postignuća. 2,5 yıl önce 15 Mart 2021 tarihinde Novi Pazar Başkonsolosu olarak göreve başladım. Tokom mog mandata i otvaranja konzulata u Novom Pazaru 2021. godine svjedočio sam snažnom jačanju veza između naših zemalja. To je i plod dobrih odnosa predsjednika Erdoana i Vučića. Zajednički projekti i inicijative koje smo realizovali doprinijeli su ne samo ekonomskom razvoju, već i kulturnoj i društvenoj razmjeni, te jačanju naše zajedničke tradicije. Zahvalan sam gradonačelniku Biševcu i svim građanima Novog Pazara na toplom prijemu i spremnosti za saradnju. Nadam se da će budući odnos između Turske i Novog Pazara nastaviti da rastu u istom duhu saradnje i međusobnog poštovanja. Sredinom septembra moja misija ovdje prestaje. Meni je poznato ime novog konzula. Novi Pazar će biti uvijek u našem srcu. Bašol je u Novom Pazaru proveo drugi dio svog mandata. Kao prvi generalni konzul u ovom gradu, realizacijom mnogih značajnih projekata, trasirao je put turske diplomatije u Sandžaku. Njegova misija nije bila samo formalna i nailazila je na podršku grada i njegovih institucija. Pa evo, danas je bila prilika da se zahvalimo na svem onome što je uradio za građane Novog Pazara, za Sandžak, za građane ovog dela Srbije. Sigurno smo mu zahvali na angažovanju i svi smo upoznati sa njegovom aktivnošću i želi koje je pokazivao da doprinese što bolje odnosi između, ja kažem, između grada Novog Pazara i Republike Turske, između Sandžaka i Turske, Srbije i Turske, tako da je sigurno njegovim angažovanjem u potpunosti i opravdano otvaranje ovog konzulata, da je otvaranje konzulata i rezultat sve bolji diplomatski odnosa između dve države i sigurno doprinos dva predsjednika Vučića i predsjednika Erdoana, tako da mu poželimo uspješnu diplomatsku karijeru, a i sigurno smo da Novi Pazar ima još jednog prijatelja više gdje god da se nalazi na bilo kojoj funkciji. Znamo da sigurno Novi Pazar će u srcu i da će gledati da doprinose srpku poziciju bude Novom Pazaru i građanima Novog Pazara. Kroz koordinaciju ambasade, konzulata i grada, Novi Pazar je postao centar saradnje između Srbije i Turske. Dok konzul Bašar Bašol završava svoj mandat, postignute inicijative i projekti pokazatelj su čvrstih osnova koje su postavljene. Nakon sastanka sa gradonačelnikom Novog Pazara, generalni konzul Bašar Bašol je kao dio zajedničkih aktivnosti svoje diplomatske misije posjetio Bošnjačko nacionalno vijeće. Sastanak ima i simbolički značaj, kao vid pažnje koju je Bašol pružao Bošnjacima u Sandžaku. Moja posjeta Bošnjačkom nacionalnom vijeću potvrđuje naše trajne veze i već simbolizuje duboko poštovanje koje osjećamo prema Bošnjacima. Zajedno i uspješno smo radili sve ovo vrijeme. Ovo je ključna institucija za saradnju sa Bošnjacima Srbije. Danas su mi uručili i plaketu. To mi mnogo znači. Bošnjačko nacionalno vijeće u Generalnom konzulatu Republike Turske prepoznaje snažnog partnera i prijatelja. Saradnja sa Bašarom Bašolom dostigla je izuzetno visok nivo, smatra predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća Misala Premenković. Bošnjačko nacionalno vijeće, kako je istakao, imalo je odličnu saradnju sa konzulatom Republike Turske u Novom Pazaru i ja bih željela da istaknem činjenicu i značaj otvaranja zapravo prvog stranog diplomatskog predstavništva u Sandžaku generalno, samim tim u Novom Pazaru. To je na neki način i uzrokovalo i rezultiralo činjenicom da se nakon toga otvori konzulat Republike Bosne i Hercegovine u Novom Pazaru, što je izuzetno značajno. Sa druge strane, otvaranje ovog konzulata za nas Bošnjake nije bilo samo otvaranje, da kažemo, diplomatskog predstavništva, već je ono značilo i jačanje veza dvaju
imaju bratska naroda, to su Bošnjaci i Turci, i u tom smislu smatramo, upravo kako je konzul istakao, da Bošnjaci jesu most spajanja između Republike Turske i Republike Srbije, i sa druge strane veliki broj naših Bošnjaka živi u Republici Turskoj i za njih je posebno značajan ovaj moment gdje su kroz same usluge konzulata imali prilike da im sve to bude dostupnije. Tokom svoje diplomatske misije, Bašar Bašol je sarađivao sa dva saziva Bošnjačkog nacionalnog vijeća.